A povodom obeležavanja Svetskog dana zdravlja koji je ove godine posvećen depresiji, u prostorijama udruženja penzionera Čajetina održana je tribina na temu depresija. Hajde da razgovaramo. O faktorima rizika, kliničkoj slici i mogućnostima lečenja depresije govorila je doktorka Gordana Bojović, specijalista opšte medicine Doma zdravlja u Čajetini. Učestalost depresije kao jedne od najrasprostranjenijih bolesti savremenog društva duplo je veća kod ljudi preko 65 godina starosti i dolazi zajedno sa hroničnim bolestima i samoćom. To je bio glavni razlog da organizatori tribine Crveni krst i Dom zdravlja Čajetina na ovu temu porazgovaraju sa najstarijim sugrađanima, iako se depresija posljednjih godina može javiti u bilo kom životnom dobu. Depresivni simptomi mogu se javiti i kod zdravih ljudi. Dakle, ta jedna bezvoljnost, osjećanje tuge, beznadežnosti može se javiti i kod zdravih ljudi za neke nagle e, promjene u životu. Kod starih ljudi, recimo, prva prepreka je penzionisanje. Neki to mogu da shvate jako tužno. Ali to su sve akutni simptomi nagli koji traje nekoliko dana. Po tome se razlikuje da li je to depresija ili nije. Dakle, ako traje duže od dve, tri nedelje, takve tegobe gobe moraju se javiti kod lekara. To su već depresivni simptome. Gosti na predavanju bili su predstavnici Saveta za bezbednost u saobraćaju opštine Čajetina koji su tom prilikom iznali podatak da su, osim mladih vozača, druga kritična grupa stariji od 65 godina. Statistički znamo da postoji nekde oko 1.275.000 stanovnika Srbije starijih od 65 godina i gledajući period od 2011. do 2015. imamo 864 poginula stara lica, što čini nekde oko četvrtine ukupno broja, broja poginulih. Mi želimo da to predupredimo. Na svu sreću, opština Čajetina nema poginulih lica starijih od 65 godina, ali ima 26 povređenih. Znači, želimo da delujemo proaktivno, da sprečimo takve događaje i da ih zaštitimo u saobraćaju. Predavanju je prisustovalo preko 40 članova udruženja koji su, pored brojnih pitanja postavljenih predavačima, izrazili i zadovoljstvo i pohvale organizatorima. Ujedno dali su predlog da ovakvih predavanja iz oblasti zdravstva bude što više. U našim prostorijama smo jednom, dva put godišnje u posljednjih 5-6 godina merili krvni pritisak, kontrolisali nivo šećera u krvi, tako da mi je zaista drago što se ova saradnja i dalje nastavlja. Obeležavanje Svetskog dana zdravlja nastavit će se i narednih dana. U planu je edukativno druženje lekara pediatrijske službe Doma zdravlja Čajetine sa mališanima iz preškolske ustanove Radost, kao i kviz znanja o zdravlju koji je zakazan za sredu. Za Dnevnik Zapadne Srbije i Čajetine, Dragana Rosić.